Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se tokom prepodneva u Davosu sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom. Dvojica zvaničnika najviše su razgovarala o železari. Premijer je zahvalio predsjedniku Kine na dobro urađenom poslu u železari, obavestio ga je o poslovanju te kompanije koju je preuzeo Hestil i poručio da se nada da će i u buduće zajednički projekti Srbije i Kine biti uspešni. Od jutros imao je nekoliko susreta, a uoči početka 47. Svetskog ekonomskog foruma je ocenio da je ovo najvažnija godina za našu zemlju na ovom forumu. Srbija će prema njegovim rečima ove godine imati najdinamičniju i najvažniju godinu u Davosu, imajući u vidu političku situaciju u regionu, Evropi i svetu, rekao je Vučić. 47. Svetski ekonomski forum u Davosu okupio je lidere i biznismene iz celog sveta koji će do petka analizirati ekonomsku situaciju i izazove za ovu i naredne godine. Ministar privrede Goran Knežević izjavio je da u ovoj godini očekuje više od 20.000 novih radnih mesta i dolazak oko 20 novih velikih investitora na srpsko tržište. Kako je rekao za Večernje novosti, i prošla godina je bila izuzetno uspešna. Ostvarena je 21 investicija i otvoreno je 15.000 novih radnih mesta. Govoreći o podsticajima, ministar Knežević je rekao da se nivo podsticaja razlikuje od mesta ulaganja, pa oni koji investiraju u nerazvijena, devastirana područja imaju veću podršku od onih koji se odluče za Beograd ili Novi Sad. Subvencije su od maksimalnih 3.000 evra po radnom mestu u najrazvijenijim opštinama do 7.000 evra po radnom mestu u najmanje razvijenim opštinama. Republički štab za vanredne situacije danas je na vanrednoj sednici kojom je predsjedavao ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, upozorio na pojavu velike količine leda na rekama i razmotrio mere preduzete u cilju odbrane i angažovanju dva ledolomca iz Mađarske, saopštio je MUP. Na sednici je ukazao da zbog leda postoji realna opasnost od stvaranja velikih čepova i zarobljavanja brojnih plovila i splavova, kao i da poledice mogu biti veoma opasne po ljude i materijalna dobra. Pukovnik Željko Bilić primio je danas dužnost komandanta 204. vazduhoplovne brigade na aerodromu Batajnica, a dosadašnji komandant, brigadni general Predrag Bandić, ukazom predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, postavljen je na dužnost u vojno predstavništvo Republike Srbije pri NATO. General Bandić se u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova zahvalio građanima i lokalnoj vlasti Staropazovačke opštine, za koju je rekao da je uvek imala razumevanja za potrebe ove jedinice Vojske Srbije. Kako je rekao, na novoj dužnosti radiće na zaštiti interesa Srbije i uspostavljanju boljih kontakata sa NATO. Pukovnik Bilić je rekao da dužnost komandanta brigade za njega predstavlja veliku čast i rekao da brigadu očekuje mnogo promjena u narednom periodu, pre svega uvođenje u naoružanje novih vazduhoplova. Svečanosti je prisustvovao komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Ranko Živak, predstavnici Staropazovačke opštine, Srpske pravoslavne crkve i drugi gosti i saradnici brigade. Osnovci i srednjoškolci u Vojvodini su se posle tronedeljnog zimskog raspusta vratili na nastavu. Zimski raspust zvanično je završen u petak 13. januara i juče je nastavljena školska 2016-2017. godina. U 9 osnovnih i 3 srednje škole u Staropazovačkoj opštini drugo polugodište počelo je bez problema. Bez obzira na temperaturu napolju, sve škole su tople. S obzirom da je bio debeli minus, grejanje je u školama bilo uključeno već poslednjeg vikenda zimskog raspusta. Osnovne škole imaju sobstveni sistem grejanja, srednje su priključene na daljinski sistem. Redovno se održavaju časovi fizičkog vaspitanja, tople su i sale. Problema nema ni sa prokišnjavanjem, jer sneg nije padao u velikim količinama i nije bilo naglog otapanja. U četvrtak 19. januara u Starim Banovcima bit će održana proslava hrišćanskog praznika Bogojavljanje uz tradicionalno plivanje za časni krst. Obeležavanje praznika počeće liturgijom u hramu Svetog Vasilija u Novim Banovcima u 9:30, liturgijom u Starim Banovcima u isto vreme, kao i liturgijom u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Belegišu u 9:30. Za 11:30 zakazano je okupljanje ispred hrama Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima, a tačno u podne na plaži Venecije počeće svečana litija nakon koje će se održati plivanje za časni krst. Za sve plivače obezbeđeni su bade mantili sa vezom Bogojavljanje Banovci, zlatne medalje i zahvalnice zahvaljujući podršci lokalne samouprave Stara Pazova. Nakon trijumfa protiv Francuza Stefana Robera u prvom kolu Australijan Opena, srpskog tenisera Dušana Lajovića čeka u drugom kolu znatno teži zadatak. On se noćas sastaje sa 12. nosiocem Zhou Wilfredom Tsongom.
U zaostaloj utakmici 11. kola Superlige u Staroj Pazovi sutra će u derbiju kola igrati odbojkašice Jedinstva i Vizure sa Novog Beograda. Jedinstvo se nalazi na prvom mestu sa 25 bodova, Vizura je treća sa 22 boda. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Vreme će sutra biti pretežno suvo, mestimično sa snegom. Duvaće umeren do jak istočni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura -1, a najviša dnevna 0 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.